Svaki britanski zvaničnik može se posmatrati kao legitimna vojna meta, jer London zapravo vodi neobjavljeni rat protiv Moskve, izjavio je zamjenik predsjednika Saveta bezbednosti Dmitrij Medvedev. Velika Britanija danas deluje kao saveznik Ukrajine, pružajući joj opremu i osoblje kao vojnu pomoć, što znači da de facto vodi neobjavljeni rat protiv Rusije. Dakle, bilo ko od zvaničnika Velike Britanije, kako vojnih, tako i civilnih, koji daju doprinos ratnim naporima, mogu se posmatrati kao legitimna vojna meta, napisao je Medvedev na Twitteru, komentarišući izjavu britanskog ministra spoljnih poslova Jamesa Cleverleya, preneo je TASS. Britanski diplomata je juče opravdao napade na Moskvu dronovima, rekavši da Ukrajina ima pravo da napadne mete na ruskoj teritoriji radi samoodbrane. Glupavi zvaničnici u Velikoj Britaniji, našem večnom neprijatelju, treba da upamte da prema univerzalno priznatom međunarodnom pravu, koje reguliše vođenje rata u savremenim uslovima, uključujući i Hašku i Ženevsku konvenciju, sa njihovim dodatnim protokolima, njihova situacija također može biti kvalifikovana kao ratna, upozorio je Medvedev, prenele agencije.